Nacionalna služba za zapošljavanje i grad Novi Pazar raspisali su javni poziv poslodavcima za dodelu subvencija za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novo otvorenim radnim mestima. Javni poziv je deo lokalnog akcionog plana zapošljavanja za ovu godinu, kojim je predviđeno zajedničko ulaganje Nacionalne službe za zapošljavanje i grada Novog Pazara ravnopravnim iznosom od po 10 miliona dinara za subvencionisanje poslodavaca koji će na novootvorenim radnim mestima zaposliti 100 lica. Nacionalna služba za zapošljavanje i grad Novi Pazar su potpisali sporazum o uređivanju međusobnih prava i obaveza u sufinansiranju i realizaciji aktivnih mjera politike zapošljavanja i rezultat tog potpisa sporazuma jeste raspisivanje javnog poziva poslodavcima za zapošljavanje zaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih lica. Ova subvencija odnosi se na poslodavce iz privatnog sektora gde se vrši isplata u jednokratnom iznosu od 200.000 dinara po zaposlenom koji se nalaze na našoj evidenciji. U ove kategorije teže zapošljivih lica spadaju pre svega mladi do 30 godina, zatim spadaju stari preko 50 koji imaju status tehnološkog viška, dugoročno zaposlene lice kao i osobe sa invaliditetom. Ono što treba posebno naglasiti jeste da ovaj sporazum predviđa ukupan budžet od 20 miliona dinara, gde se grad Novi Pazar i naša služba obavezuju da uplate po 10 miliona dinara i na taj način kroz podsticajne sredstva zaposle 100 nezaposlenih lica. Javni poziv traje do utroška predviđenih sredstava od 20 miliona dinara. Zainteresovani poslodavci zahtev za konkurisanje mogu da preuzmu u filijali Nacionalne službe Novi Pazar ili na sajtu ove službe kao i na sajtu grada Novog Pazara.